se čeka ko bi možda i budžetske institucije radile mnogo više samostalnih projekata da im je omogućeno prijavljivanje na pozive za dodjelu sredstava. Po njegovim riječima, većina tih sredstava odnosi se na pojedince i nevladin sektor. Pozivi koji idu iz kulture su prilično limitirani, tako da od evropskih fondova do drugih nekih organizacija uglavnom su okrenuti prema nevladinom sektoru, pojedincima, fondacijama i dosta tih javnih poziva postoji na koje mi ne možemo objektivno da se javimo, ali evo u saradnji sa nekim udruženjima, nevladinim sektorom pokušavamo da i taj sektor popravimo. Budžetska sredstva, bilo sa kantonalnih ili federalnih nivoa, pokrivaju rad 7 pozorišta u federaciji koji su prema podacima Federalnog zavoda za statistiku 2012. godine imali 474 zaposlena, od toga 229 umjetnika. U toj godini svih 7 institucija kulture prikazali su 574 predstave, u što ulaze i premijerna i reprizna igranja drame, baleta i opere, kao i gostujuća igranja u tim kućama. Broj posjetilaca iznosio je 111.229. Ovo je samo dio priče u vezi sa radom pozorišta u našoj zemlji. Ostatak objavljujemo već sutra. Granična policija naše zemlje danas je izdala saopćenje kako su njeni pripadnici jučer na graničnom prelazu Doljani lišili slobode 2 državljanina Bosne i Hercegovine nakon što je graničnim provjerama utvrđeno da su za njima raspisane potrage. Općinski sud Mostar potražio je lice inicijala HD zbog krivičnog djela posjedovanje i omogućavanje uživanja opojnih droga, a za drugim licem inicijala HS kantonalni MUP Mostar je raspisao potragu zbog bjekstva iz zatvora. I danas sa nama kolega Šahin Pašić. Aktualna društvena situacija i danas je tema Vox Populija. Hvala vam lijepa, poštovanje dragi gledaoci. Kako razbiti krizu koja vlada ovoj zemlji? Ko su generatori iste, to manje više svi znamo. Više od 2 decenije politički establishment ovdašnji i polusvijet pojedini koji se za sve te godine pozicionirao i lagano nam na slamku krv pije. Ko su oni koji bi morali, ali morali stati u kraj ovakvim već nedjelima? Europa i Sjedinjene Države, nemojmo smiješni biti, nema te pite, dečko, reklo bi se nekad. Studenti i mlada garda, ni od toga nema ništa. Akademici i profesori, to je posebna priča. Zašto šuti akademska elita ovdašnja? Pitanje koje se provlačilo i provlači već godinama, desetljećima. Zašto šute profesori i akademici? Možda su 3 razloga na sonu. Prvi, zato što su se pojedini dobro uhljebili upravo kroz politiku. A ako nisu direktno, onda indirektno i tekako. Drugi razlog je što u ova šugava vremena narodilo nekakvih kvazi akademika kroz koje kakve provincijske fakultete i oni su kao mjerilo akademske zajednice. Dajte, molim vas. I oni treći, suštinski akademici, koji šute iz razloga zvanog valjda strah od oni znaju čega. Primjera imate milion kada su morali da se oglase da dignu glas. Ne, najveći domet ovdašnjih akademika jeste nedjeljna sesija izlapjalog kruga 99 koji se sastane u prostorijama ekonomskog fakulteta u Sarajevu i kao nešto pričaju, vaze. Najsmješnije je kad na tu seansu dovedu kakvog političara i onda ga isti ti koji bi trebali ispravljati sav taj ljudski nemoral sjede, slušaju, a onda mu još nakon sesije koji je pošteno odšutio, šlihta se narodski kazano i onako pognute glave odobrava sve što onaj iz politike ispričao. Dobio sam danas i pismo ljudi iz tog svijeta od kojih par potpisnika jako cijenim. U pismu se kaže: poštovani predsjedavajući Bevanda, poštovana predsjednice Cvijanović, poštovani predsjedniče Nikšić, poštovani ministri, uvjereni smo da dijelite naše mišljenje, da je neprihvatljivo da Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine bude nedostupan javnosti već tako dugo vremena. Neprihvatljivo je da građanima ove zemlje oduzeto pravo da posjete muzej i uče o kompleksnom nasljeđu Srba, Hrvata, Bošnjaka, Jevreja, Roma, Bogumila i istoriji civilizacije na Balkanu još od neolitskog vremena koji ovaj muzej baštini. Dramatičnim kršenjem ovog prava pogođeni su naročito učenici i studenti kojima muzej treba biti jedan od temelja obrazovanja, kao i naučnici kojima je muzej neophodan u istraživanju. Žrtve nedostupnosti muzeja za javnost su i mnogobrojni gosti koji posjećuju Bosnu i Hercegovinu. Ne želimo da prejudiciramo konačno rješenje statusa Zemaljskog muzeja. Zahtijevamo da se hitno donese privremeno rješenje do konačnog rješenja. Tražimo da donesete odluku o postavljanju privremene uprave i o privremenom financiranju. To je u interesu svih građana ovoj zemlji i svih njenih naroda i manjina.
Nedostupnost Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine za javnost je anticivilizacijski čin koji sebi ne možemo dozvoliti u drugoj dekadi 21. stoljeća. Vjerujemo da ste i vi pogođeni ovom problematikom kao ljudi, kao političari. Vi imate mogućnost da promijenite ovo katastrofalno stanje koje ponižava sve ljude u BiH i izaziva nevjericu u cijelom svijetu. S poštovanjem, profesori Ognjenka Finci, Zdravko Grebo, Bojan Hadžihalilović, Srđa Hrispović, Asim Mujkić, Haris Pašović. Lijepo je to, poštovani profesori, poštovani ljudi, ali taj način bunta koji vi provodite kroz ova i ovakva pisma u narodu je poznat kao trla baba lan. Vraćamo se Adrijani Rasim. Hvala Mimo, a mi ćemo u nastavku do regije. Prvooptuženi u postupku za trgovinu više od 5 tona kokaina i pranje novca Darko Šarić u svom drugom pojavljivanju pred sudom u Beogradu izjasnio se da nije kriv ni po pitanju optužnice za pranje novca. Šarić je danas u specijalnom sudu u Beogradu optužnicu za pranje novca nazvao katastrofalnom i rekao da je za isti iznos od 22 miliona eura osuđen njegov brat u Crnoj Gori, a sada se u Beogradu sudi i njemu. Meni je ovo omiljena optužnica, rekao je Šarić odgovarajući na pitanje predsjedavajućeg sudskog vijeća o učešću u nastavku dokaznog postupka. Šarić se složio sa svojim braniocem koji je zatražio da se današnji pretres ne održi. Odbrana Šarića je kao razlog za odlaganje današnjeg ročišta u vezi sa pranjem novca navela da optuženi nije uspio da se upozna sa predmetom te da je bolje da se pretres odloži. Je nova runda dijaloga između Prištine i Beograda o normalizaciji odnosa. Očekuje se da konačan dogovor u vezi sa pitanjem pravosuđa bude postignut nakon formiranja nove vlade Srbije. Premijer Srbije Ivica Dačić naglasio je da su razgovori o pravosuđu bili dugi i teški i da su trajali više mjeseci, ali i dodao je da smatra da je zadržano ono što je za srpsku stranu važno, a to je da većinu zaposlenih u pravosuđu na sjeveru Kosova čine Srbi, bez obzira što će sud imati dvije zgrade i što će taj sud u svojoj jurisdikciji imati 7 općina. Praktično smo se dogovorili, rekao je premijer tehničke vlade Srbije Dačić, koji je uz prvog potpredsjednika vlade Aleksandra Vučića pregovarao sa kosovskim premijerom Hašimom Tačijem u kabinetu šefice evropske diplomatije Catherine Ashton. Naši stavovi su znači principijalni i oni se pre svega baziraju na našim temeljnim opredeljenjima, da Srbija želi da nastavi put ka Evropskoj uniji, da sa druge strane ne želi da preduzme ni jedan korak koji bi ugrozio naše prijateljstvo sa Srbijom. I Tači je potvrdio da je ostvaren značajan napredak. Dogovor je gotovo postignut, ali ostali su manji detalji koje ćemo riješiti do sljedećeg sastanka. Visoka predstavnica Europske unije Catherine Ashton izrazila je zadovoljstvo što su dvije strane skoro završile razgovore o pravosuđu i naglasila da će dogovor biti finaliziran na sljedećem sastanku. Osim pregovora Beograda i Prištine, u Briselu je danas počeo i dvodnevni redovni sastanak ministara vanjskih poslova 28 zemalja NATO-a na kojem će se raspravljati o situaciji u Ukrajini. Također bit će razmotreni odnosi sa Rusijom, a bit će održana i sjednica komiteta NATO-Ukrajina. NATO nije uočio povlačenje ruskih trupa sa granice prema Ukrajini, izjavio danas šef ove organizacije Anders Fogh Rasmussen. On je uoči i samita NATO-a u Briselu naglasio da je politički dijalog najbolji način da se kriza oko Ukrajine riješi. Nažalost, ne mogu da potvrdim da Rusija povlači snage. To nismo konstatovali. S druge strane, oglasila se i njemačka kancelarka Angela Merkel, koja je rekla da smanjenje broja trupa ruskih vojnika na istočnoj granici sa Ukrajinom, što je jučer naredio ruski predsjednik Vladimir Putin, nije dovoljno, dodajući da na tom području i dalje ima previše vojnika. Jasno je da to ne predstavlja posljednji potez koji treba preduzeti, zato što se na ukrajinskoj granici i dalje nalazi veoma veliki broj vojnika. Rekla je Merkelova na konferenciji za štampu u Berlinu. NATO će na današnjem skupu razmotriti načine da se pomogne Ukrajini i ohrabre istočnoevropski saveznici nakon pripajanja Krima Rusiji. Prema saopćenju njemačke vlade, jučer je ruski predsjednik Vladimir Putin kancelarki Angeli Merkel rekao kako je naredio djelimično povlačenje ruskih trupa sa granice prema Ukrajini. Vjeruje se da su Rusi prethodnih dana nagomilali na desetine hiljada vojnika blizu granice s Ukrajinom, što je izazvalo zabrinutost u Kijevu, ali i na zapadu. Turska policija upotrijebila je vodene topove u Ankari da bi rastjerala hiljade demonstranata koji su protestovali protiv nezvaničnih rezultata lokalnih izbora. Na tim izborima, podsjetimo, pobijedila je vladajuća partija Pravde i razvoja premijera Erdogana.
Demonstranti su se okupili ispred Vrhovnog izbornog vijeća gdje su pozivali na ponovno brojanje rezultata sa nedjeljnih lokalnih izbora u Ankari gdje je bila posebno tjesna trka te su uzvikivali Tayyip Lopov. Partija pravde i razvoja, partija turskog premijera Tayyipa Erdoana i ona je zadržala kontrolu nad dva najveća grada, Istanbulom i Ankarom, uprkos korupcionaškog skandala koji je potresao njegovu vladu, mada je opozicija najavila da će osporiti rezultate. Vladajuća islamistička partija proglasila je pobjedu, mada ima tjesnu prednost oko 1%. Glavna opoziciona stranka, Republikanska narodna partija, saopćila je da osporava rezultate lokalnih izbora u glavnom gradu Ankari i podnijela je danas zahtjev za ponovno prebrojavanje njenih glasačkih kutija, tvrdeći da postoji razlika u brojkama između prebrojanih glasova izbornih odbora i njihovih partijskih organa. Kandidat Partije pravde i razvoja za gradonačelnik Ankare osvojio je 44,7%, dok je opozicija dobila 43,8% glasova, a kandidat opozicije u Istanbulu tvrdi da je i tamo bilo nepravilnosti te je pozvao na ponovno prebrojavanje glasova, pošto je Erdoanova partija osvojila, kako kažu, usku pobjedu. Kakvi god da su rezultati izbora, nažalost će ući u historiju naše demokratije kao sumnjivi izbori. Krađa i jednog glasa je crni znak za demokratiju, rekao je poraženi kandidat za gradonačelnika Istanbula Mustafa Sarigul na konferenciji za novinare. I za kraj ćemo o vremenu. U Bosni i Hercegovini sutra sunčano uz umjerenu oblačnost. Vjetar slab zapadnog i jugozapadnog smjera. Jutarnja temperatura od 2 do 7, na jugu do 11, najviša dnevna temperatura od 18 do 25 stepeni. Toliko u centralnoj informativnoj emisiji televizije OBN. Kolega Adis Hadžić donosi sportski pregled vijesti. Doviđenja. Doviđenja.